Saša Kovačević postao ugostitelj. Ako to krene za džabe, onda će me sahranjivati opština, vjerovatno. A Nataša Ninković, najstilizovanija žena u Srbiji. Kao dobitnica. Lepu Brenu u stopu smo pratili na nastup u Beču. Ne možete da tražite recimo hotel koji je deluks, međutim tražite hotel da je lep, da je čist, tako da ja uopšte nemam nikakve patologije što se tiče luksuza. Ekskluziv večeras 18.